Šilevi i Zečo Paje Dilbera. Zečo Paje Dilbera, ja tu u areni prvi došao tako. Ima dosta danas navijača, dosta podrške. Paje Dilber sa svojim bikove. Zečo, Antukač je isto takođe. Koalicija Šilevi, da vas čujem Šilevi. Ima Šilevi su sa svojim manđom. Ide, ide! Muhamed Živčić, je tako? Koalicija Žilevi danas su sa svojim Bukačijom. Zečo Paja Dilbera posle Marvinova pera između Zečo Mehre Pajića i Pašage Šabanovića. Ekiva natira malo. Ajmo Buki! Ajmo Buki! Ajmo Buki! Hrvuki! Hrvukane! Ajmo Vuki! Ajmo Vuki! Ajmo Vuki! Vukane! Vuki! Ostari! Da li Vuki, da li Zečo? Ko će biti bolji, ko će biti jači u ovoj borbi? Da li će slaviti Dilveri ili Žilevi? Ajmo Kane! Ajmo Buki! Ajmo Žilevi! Ajmo Buki! Ajmo Buki! Ajmo Buki! Ajmo Kane! Ajmo Kane! Ajmo Kane! Ajmo Buki! Odmaknite se od Bikova, tako Zorane! Tako je, malo se odmaknite, molim vas! Zorane mi daje upustvo i braća Šamije, dobili ste i vi upustvo, tako Zorane! Ajmo Buki! Ajmo Buki! Neka oni odluče ko je bolji, ko je jači! Ajmo Buki! Ne harmonikaši, samo ih dobro kitio i plaću! Buko! Dobra borba. Dobra je veza između Bukači i Zeče. Bukači, ovo je šesta borba kod Čače i braće Šanija. A i mama je tu, malo mame je tu. Dori! Naravno, sve obite Šanije su tu. Ovo je njivo prostor, njiva zemlja. Tako i narodne godine idu, ponovo kaže. Tradici ćemo nastaviti. Buki! Treća nedelja, šesti mjesec, to je ta tradicija, nek se zna. Ajmo Buki! Čača i braća Šamije. Bukane! Bukane! Joj, druža, ujio se ti za njezu. Bukane! Ajmo Buki! Ajmo Buki! Ajmo Buki! Možemo još jedno nagraditi ovu borbu, publiku vredi, vredi aplauz za ovo! Tako je! Šesta borba, šesti par, ali sedma, pera, Mehre Pajića, braće Pajić i Zeče Pašage Šabanoviću. Ajmo Buki! Napada, napada! I Zečo, i Bukačija! Ajmo Bučo! Na nas je stari! Bukane! Bučo! Bukane! Ajmo Buki! Bučo! Ajmo Buki! Ajmo Buki! Ajmo
Bukane! On je stari moj! Publika pristiže, evo podruške iz Ključa! Restoran Panorama! I Busovo će nije daleko! Svaka časte! Braća Pavić imaju dobru podrušku, evo dosta prijatelja iz Ključa, došlo je danas da podruži. Ajmo Vuki! Ajmo Vuki! Braća Pavić! Ajmo jajnje baje! Vukoni! Vučo! Ajmo Vuki! Vučo! Ajmo Davi! Ajmo Vučo! Ostanite na svojim mjestima, ostanite, da Šore ne kaže kraj! Da Šore ne misle da pazite, vi dolje koji ste u blizini ograde, pazite se! Mala se pripazite! Može na pauza za našte gleda, publiku! Sada zvuča, dobra borba! Čuvajte se, momci! Alo, kadar, šlonci! Dobiše žilavi, boga mi! Kako žilavi slave! Kako žilavi slave! A još kada imaju ovu podršku, tako?